Prijava poslodavaca za program Moja prva plata za 2023. godinu počinje u subotu 7. oktobra. Iz subotičke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje pozivaju sve poslodavce da apliciraju i ističu da je novina u odnosu na prethodnu godinu to što će kandidati sa srednjom stručnom spremom dobijati 28.000 dinara, odnosno 3.000 više, dok će oni sa višom i visokom stručnom spremom dobijati 34.000 dinara, što je za 4.000 dinara više. U prvoj fazi programa Moja prva plata apliciraju poslodavci, tako da bi ja ovim putem pozvala sve poslodavce koji su zainteresovani da na taj način pruže mladima šansu koji su do 30 godina života i bez radnog iskustva u struci, da im apliciraju i da na taj način također dođu do radne snage koja je na evo ovim našim prostorima, nažalost, teško dolaze do kvalitetne radne snage, a i da se mladima da šansa da steknu radno iskustvo, da se u radnom okruženju što bolje snađu,